Modrice, ne zvuk. Enciklopedija, mislim da će i sama prezentacija koju će autori ovdje nazočni prikazati isto biti malo drugačija i ovaj prostor nije inače uobičajen za promocije knjiga, a na kraju ćemo vidjeti, ja mislim, najdrugačiji film po izboru autora. Posebno zadovoljstvo mi je da večeras neću prištat. Mogu pozdraviti autore Žutog titla, Velimira Grgića, inače našeg Požežanina, i Marka Mihalineca.